Danas u našem gradu sunčano, toplo i vedro vreme. Maksimalna dnevna temperatura 36 stepeni, uz normalan pritisak i slab vetar promenljivog pravca. Sutra jutarnja temperatura 24, maksimalna dnevna i do 37 stepeni Celzijusovih. Toplo i sunčano vreme zadržat će se tokom čitave sedmice. Očekivana biometeorološka situacija nepovoljno će uticati na većinu hroničnih bolesnika i osetljivih osoba. Termički uslovi zahtevaju opreznost i kod zdravih i obolelih osoba, pa se preporučuje adekvatna zaštita od UV zračenja i izbegavanje većih napora u najtoplijem delu dana.